Naravno imamo, ali u Sloveniji i u Hrvatskoj su jača takmičenja. Kako to misliš, na kakav način? Jača konkurencija i više djeca sposobni. Pa koji sport je ovi koji u Bosni i Hercegovini number one? U Bosni i Hercegovini neko da sport nogomet. A isto mislim da je kod nas, ali ovi koji su ovdje volio punije atletiko. Da, ovi koji su sada ovdje volio punije